Sinoć su u sportskoj hali Dragutin Tomašević u Petrovcu na Mlavi ženski rukometni klub Sloga i rukometni klub Sloga prijateljskim utakmicama i druženjem svih starosnih grupa ovih ekipa obeležili kraj takmičarske godine i završetak uspešne polusezone. Večeras smo organizovali večer rukometa u Petrovcu na Mlavi gde su zajedničkim snagama organizovano takmičenje, manje više takmičenje nego više druženje između muškog i ženskog rukometnog kluba. Trenutno se igraju utakmice najmlađih kategorija u mini rukometu, posle toga će biti utakmice mlađih kategorija do 12 godina, do 14 godina i na kraju će biti utakmice između prvih timova ženskog i muškog rukometnog kluba. Petrovac je rukometni grad i dođite u drugoj sezoni na svaku našu utakmicu da podržite naše momke i devojke.